Ajde. Snimaj, brate, idi u kameru, uđi kod mene, brate. Evo ti mu. Evo ti. Eno ti je kamera kod mene u ovaj deo. Evo ti. Op, op. Čak i toliko. Snimaš, brate. Dođi ovdje, u mirno dođi. Ooo, lepo mlado. Ima vinjaru neku. Polako, polako. Samo lagano. A samo ga je baci napolje. To se zemlje se. Ama, nemoj ga. Gril, otpuštaj to dovoljno. Ama, Pusti, pusti zemlje. Ruzo lepo. Baci ga, ne treba i sam. Samo ga bre, uvati ga Vlado da zdoli i baci ga napolje. mali. Vlado, daj ga. Ne se Vlado, molim. Ne, nema ka napolje. Baci ga napolje. Ajde, mali, opa! Oooo! Dobro je. Dobro je, dobro! Peco! Peco! Dobro je! Perice! Pazi, ne vrh, možeš zapazam. Matori! Bravo! Stop! Mali potore, moj! Jako pušta!